neki naš ritam. Gledali smo ekipu Lavova kako igra. Gledali smo da kazimo te njihove nedostatke i donekle smo u tome uspjeli. Poštovanje sa nekim malim problemima bilo je dobro. Hotelski smještaj, sve uslove smo imali onako. Prvo poluvrijeme egal. Prvo poluvrijeme egal. Imali smo nekoliko poena prednosti, međutim ekipa Lavova se vratila, pogodila neke šuteve i ušla sa pola poena razlike u drugo poluvrijeme.